Dragana Majstorović iz Čačka bori se kao samohrana majka za svoje četvoro dece, ali se bori i za svoj život jer je obolela od najteže bolesti i prognoze su neizvesne. Naša ekipa je tu da joj pomogne da uz pomoć opštine Čačak i programa UNOPS Evropske unije pronađe dom kao i posao koji će moći da radi kod kuće i da tako izdržava porodicu. Da bi sve bilo ponovo savršeno, na proslavu smo pozvali i bivšeg supruga koji je napustio svoje voljene nakon odlaska u Rusiju. Novi početak, petkom u 21. Prvi program RTS-a.